Evo dakle, nakon uspješnog 18-mjesečnog pogonskog ciklusa 1. listopada započinje redoviti planirani remont elektrane. Cilj remonta je izvesti sve planirane pogonske aktivnosti održavanja, aktivnosti testiranja opreme kao i inspekcije konstrukcijskih materijala i sa svim tim aktivnostima osigurati pouzdan i siguran rad pogona u sljedećem razdoblju od 18 mjeseci do remonta 2024. godine. Pripreme za remont zapravo traju od završetka prethodnog remonta koji je bio u travnju 2021. godine. Radi se o kompleksnom projektu koji sadržava približno 40.000 radnih aktivnosti. Sudjeluje više od 1200 vanjskih izvođača radova plus zaposleni u Nuklearnoj elektrani Krško i planiramo sve te aktivnosti izvesti u trajanju od 32 dana. Osim aktivnosti održavanja, tu su i aktivnosti iz programa tehnološke nadogradnje. Nekoliko većih projekata imamo planiranih u ovom remontu. Jedan od tih je zamjena visokotlačne turbine. To je zadnja vitalna komponenta u sklopu turbogeneratora koju ćemo zamijeniti. Osim činjenice da ćemo dobiti novu komponentu koja će osigurati pouzdan rad i u sljedećem razdoblju od najmanje 20 godina, zapravo ćemo dobiti i dodatnu izlaznu snagu na generatoru, tako da očekujemo idući pogonski ciklus proizvoditi do 10 MW više električne energije nego do sada. Recimo za ilustraciju, to vam je razlika u proizvodnji koju bi pokrile solarne elektrane koje bi trebale pokriti površinu 60 hektara. Osim tog projekta u planu imamo i izvesti jednu preventivnu aktivnost na priključcima reaktorske posude. Radi se o relaksaciji mehaničkih naprezanja. To je aktivnost koja se izvodi na drugim nuklearnim elektranama. Cilj te aktivnosti je da se osigura integriteta materijala u sljedećem razdoblju djelovanja nuklearne elektrane. Osim toga, još jedan projekat značajan je zamjena seizmične instrumentacije. To je naime sustav koji ima za funkciju alarmiranja i upozoravanja te mjerenja seizmične aktivnosti, odnosno radi u slučaju potresa. Kompletno ćemo obnoviti taj sustav. Zatim zamijenit ćemo veće izmjenjivače toplote na sustavima hlađenja elektrane i još jedna aktivnost koja se odvija u suradnji sa tvrtkom ELES iz Slovenije je obnova određenih sustava i komponenata u rasklopnom postrojenju Nuklearne elektrane Krško. To su samo neke aktivnosti, naravno radi se i o opsežnom programu održavanja iz preventivnog programa, a sve to sa ciljem da se osigura pouzdan i siguran rad u sljedećem pogonskom ciklusu, kao i naravno dugoročan rad elektrane.